Ruski višenamjenski lovci Suhoj 35S istočnog vojnog okruga uputili su se u Belorusiju kako bi učestvovali u proveri snaga za reagovanje Savezne države Rusije i Belorusije. Tokom letačkih zadataka na predstojećim rusko-beloruskim vojnim vežbama posade vazdušno-kosmičkih snaga Rusije uvežbavaće letove maksimalnog dometa, sletanje na beloruske aerodrome, kao i zajedničku pripremu za ponovno poletanje sa beloruskim stručnjacima. Tokom pripreme za let, stručnjaci vazduhoplovnog puka zaduženi za inženjerijsko-tehničke radove izvršili su detaljnu proveru rada svih sistema i opreme aviona. Kako je ranije saopštilo Ministarstvo odbrane Belorusije, predstojeće vojne vežbe sa Rusijom su isključivo odbrambene. Provera snaga reagovanja Savezne države odvijaće se u dve faze. Tokom druge faze, od 10. do 20. februara, bit će održana zajednička vežba Saveznička odlučnost 2022. godine. Prve jedinice oružanih snaga Rusije, koje će učestvovati u zajedničkim vežbama, već su stigle u Belorusiju sa tehnikom i naoružanjem, prenosi Sputnik.